U ulici Majora Zorana Radosavljevića 63 u Batajnici na adresi porodice poljoprivrednih proizvođača Ćulum bilo je svečano, jer je u dvorištu parkiran nov traktor koji će pomoći u lakšem obavljanju poljskih radova. Porodica Ćulum ostvaruje prinos od 10 tona po hektaru pšenice, za što je nagrađena na godišnjem nivou, a raspolaže i stočnim fondom od 30 svinja, 12 krava i 10 junica. Zadovoljni smo. Dosta ulažemo, trudimo se i mi imamo dobre rezultate. I sada je bila sušna godina, kukuruza je bila zadovoljavajuća dosta. Tako smo zadovoljni. Ova subvencija grada Beograda je deo širih mera za podršku poljoprivredi na teritoriji Beograda i razvoju ruralnog sektora, koja se dodeljuje u iznosu do 50% od uloženih sredstava. Na razvoju poljoprivrede na teritoriji grada Beograda sarađuju Ministarstvo poljoprivrede, grad Beograd i u konkretnom primjeru opština Zemun. Naravno da je veliki značaj, naravno da je to sada nešto što smo mi učinili, znači radimo sa reči na dela, znači obilazimo naše poljoprivrednike, podstičemo ih, informišemo ih i taj rezultat je večeras vidan. Ove godine grad Beograd je izdvojio 120 miliona dinara za 4 podsticajne mere, kupovinu plastenika i protivgradne opreme, podizanje nivoa mehanizacije, kupovinu junica i razvoj pčelarstva. Od ukupno izdvojenih 35 miliona dinara, kupljeno je i poljoprivrednicima dodeljeno 38 traktora. I evo, mi obećavamo našim poljoprivrednicima da ćemo sigurno imati sredstva veća od polovine iz 2017. godine, tako da sve poljoprivrednike sa teritorije grada Beograda pozivamo ovom prilikom koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva da nas prate, da dolaze, da nas pitaju. Mi smo zaista svaki dan tu, dajemo odgovore na sva pitanja i organizujemo tribine bukvalno u svakoj opštini i mesnoj zajednici na teritoriji grada Beograda. Iz Ministarstva poljoprivrede poručuju da će u novoj 2018. godini naročito raditi na povećanju prijava poljoprivrednika za osiguranje useva, subvencijama za sisteme za navodnjavanje i kupovini protivgradnih raketa. Također, poljoprivrednici će biti još bolje informisani o konkursima za subvencije kako na republičkom, tako i na evropskom nivou. Meni je i čast i zadovoljstvo što sam danas bio deo ove jedne svečanosti, kada je grad Beograd praktično promovisao jednu svoju meru, da je prepoznavši značaj modernizacije naše poljoprivrede, upravo kod naših domaćina koji su uzorni poljoprivrednici, ja to mogu sa zadovoljstvom da kažem, učestvovao, odnosno subvencionisao nabavku jednog novog traktora koji će itekako unaprediti poljoprivrednu proizvodnju na gazdinstvu našeg domaćina. U dvorištu porodice Ćulum oko novog traktora okupili su se brojni gosti iz okolnih sela koji su izneli svoje predloge i probleme vezane za poljoprivrednu proizvodnju. Njihove želje se odnose pre svega na zaštitu od klimatskih nepogoda kao i dalje unapređenje sistema za navodnjavanje.